Predsjednik Joe Biden ne poriče da su domoroci ove zemlje patili i da savezna vlada treba učiniti mnogo. Težak je posao iscijeliti nepravde iz prošlosti, promijeniti kurs i krenuti naprijed. Ali akcije koje danas poduzimamo ključni su koraci u to novo doba plemenske suverenosti i samoodređenja. Nova era utemeljena na dostojanstvu i poštovanju koja priznaje vaša temeljna prava da upravljate i rastete prema vlastitim uvjetima. To je ono o čemu se radi na ovom samitu. Biden je, govoreći ovdje o zemlji predaka naroda, Nača Tank najavio više od 190 sporazuma tokom samita sa oko 300 plemenskih vođa. Oni uključuju izvršnu naredbu koja će olakšati pristup federalnom finansiranju plus napore za čišćenje nuklearnih lokacija, podupiranje prijelaza na čistu energiju i rad na vraćanju posmrtnih ostataka i svetih objekata i predmeta vođa jedne od najvećih grupa kazao je za glas Amerike da su napori vlade bili vrlo pozitivni i da se nada da će ih biti i više. Najvažnija stvar za naciju Čiroki, mislim i sva plemena, je učinkovito raspoređivanje resursa, a zatim dopuštanje plemenima da odluče kako koristiti te resurse ali rekao je kao što njegov narod dobro zna, oduzimanje zemlje i sukobi nisu drevna historija. Evo njegovih savjeta Bajdenu i bliskoistočnim čelnicima do krat vjesni u Gazi. Imamo historiju oduzimanja naše zemlje i zato samo bih kazao, podsjetite ljude da postoji način za uravnoteženje prava. Mislim da to pokušavamo učiniti u Sjedinjenim američkim državama u smislu indijanske zemlje u odnosu na ostatak zemlje. Nismo ga usavršili, ali mislim da malo napredujemo. Dakle, sve što bih rekao je poštovanje i dostojanstvo koje svaku ljudsko biće zaslužuje, treba pokazati. Mlađi građani plemena kažu da imaju velika očekivanja. Glasala sam za Bajdena 2020. i vjerujem da se još mnogo toga može učiniti, posebno u pogledu klime i načina na koji gledamo na suverenitet hrane, odnosno zaštitu domaće proizvodnje. No, ako bi mogla išta tražiti od predsjednika, rekla je, to bi bio prekid vatre u gazi. Da se to događa nama, voljela bih vjerovati da bi se odmah zaustavilo. Ali znate, s obzirom da predsjednik Biden neće čak ni pozvati na prekid vatre, ne znam za to. Taylor kaže da ovu generacijsku traumu rješava poezijom, ali i pokrivajući se od glave do pete, podsjećajući na umjetnost i upornost njenog naroda.